إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أهل الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Došli smo do 34. poglavlja, odnosno baba, iz knjige Kitabu Tevhid, koji radimo po šerhu komentaru Fethul Međida. Fethul Međid, upanje od svega. Kaže autor babu, pa je spomenuo kur'anski ajet Kulu ta'ala Efe eminu mekre Allahi fela je'menu mekre Allahi illen qawmen hasirun. Pa smo mi ovdje, odnosno neki autori su prilikom pisanja Kitabu Tevhida umetnuli na ovim poglavljima gdje nema naslova, neki naslov koji odgovara sadržini tog poglavlja. Pa za ovo poglavlje odgovara babun fil va'idi min emni mekrila. Znači poglavlje o prijetnji onome ko je siguran od Allahovog mekra, od Allahove spletke, od Allahove kazni. Pa na pročita nam ovaj prvi ajet, pa ćemo krenuti sa komentarom. Allah uzdiše i kaže: أَفَأَمِنُوا مَكْرَ اللَّهِ فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ. Zar oni mogu biti sigurni za Allahove kako od Allahove zamke? Allahove zamke se ne boji samo narod koji je propast prijatelji. Dobro. Vidimo ovdje ovaj prijevod nije uzet od Besima Korkuta. Besima Korkuta je prijevod ajeta: zar su oni sigurni od Allahove kazni? A to je u stvari posljedica ovog Allahovog mekra. Znači, ispravan prijevod bi ajet trebao biti: zar su oni sigurni od Allahove zamke, spletke, smicalce, kako je tu navedeno. A što je posljedica? Da bude Allahova kazna. Fela je'menu mekre Allahi lil qawmun hasirun. Zaista nije siguran ili se ne boji Allahove zamke ili spletke, osim ili samo oni koji, samo onaj narod ili skupina kojima predstoji propast. Dobro. Kaže komentator Abdurrahman Ali Šejh, Abdurrahman i Hasan Ali Šejh, kaže: qasada al-musannif rahimahullah bihadihil aje tenbih ala enel emne min mekri lahi min adami dhunub. Kaže autor, misli na šeha Muhammeda ibn Abdulvehaba, kaže, cilja sa ovim ajetom koji stavi uvod poglavlja upozorenje da je sigurnost od Allahove zamke, Allahove spletke ili smicalice jedan od najvećih grijeha. Znači da onaj ko misli da je siguran od Allahove zamke, a to ono misli se Allahove kazne, da je to jedan od najvećih grijeha. Pa ćemo to pojasniti posljednicu, šta se misli pod Allahovom zamkom. Kaže: vanehu i nafi kemale teuhid. I da to u stvari narušava potpun teuhid, koji je siguran od Allahove zamke ili Allahove kazne. Kaže: keme enel kunuta min rahmetillahi kedalik. Kao što je i gubljenje nade u Allahovu milost. Znači, obrnuto, suprotno tome. Isto tako, jedan od najvećih grijeha.
Kaže, va dhalike juršidu ila anel mu'mine jesiru ila lahi bejnil haufi wa rađa. A to u stvari, kaže, vodi nas od toga da mu'min treba da ide putem između straha i nade. Straha od Allaha dželešanu, od Allahove kazni i nade u njegovu milost. Kema dela ala dhalike kitabu sunna. Vaša delihi se lefol umme vol e ime, kaže, na što ukazuju, kaže, Kur'an i sunnet, i na što putu se lefog umeta i njegovi imami. A onda nam dolazi ovaj ajt, koji govori o Allahu o mekru. Mekr znači zamka, spletka, smicalca. I u ovom kontekstu, znači, dođi kao Allahova zamka. Da Allah Želešanu postavi zamku. Pa što kako to Allah Želešanu postavi zamku? Šta su po time misli? U tom kontekstu imamo nekoliko ajeta. Kao što su ajeti koji govori o stanju gradova i sela, onih mukeziba, mukezibinevi rusul, oni koji su terivali laž svoje vjerovjesnike, poslanike koji su im slati. Pa Allah Želešanu govori o njihovom, o tome kako su oni u stvari bili sigurni od Allahove kazne. Nisu odazivali vjerovjesnicima, a istovremeno bili sigurni od Allahove kazne. Nisu se bojali Allaha dželešanu. Nisu se bojali njegove kazne. Kao što došlo u ajetu El Araf, u stvari to je ovaj dio ovog ajeta koji mi ovdje imamo, samo završetak tog ajeta ili više ajeta. Efe emine ehlul kura. E jetijehum besuna bejaten vahum naimun. Kaže, zar su sigurni stanovnici gradova ili grada. En jetihum besuna, da im dođe naša kazna. Bejaten vahum naimun, bejaten noću, mebit. Noću vahum naimun, a oni spavaju. Efe emine ehlun kura, e jetihum besuna duha. Zar su sigurni stanovnici grada ili sela, da im dođe naša kazna u vrijeme duha. Vremena duha, to je ujutro, od sabaha do podne. Vahum jel abun, a oni se igraju. Prepuste se dunjaluku, dunjalučkom životu, uživanju životu. Efe eminu mekra Allah, zar su oni sigurni od Allahove zamke? Kako ovdje riječ zamke? Fela je eminu mekra Allah ili qawmun hasirun. Nisu sigurni od Allahove zamke, osim ljudi, skupina, narodi koji će propasti, koji su propali, kojima prestoji propast. Odnosno, kaže ovdje Abdurrahman ibn Hasan, kaže, وَذَلِكَ أَنَّهُمْ أَمِنُوا مَكْرَ اللَّهِ لَمَّا إِسْتَدْرَجَهُمْ بِسَرَّاءِ وَنِعْمِ. Kaže, ovdje je riječ o tome da su oni bili sigurni da od Allahove zamke, a to u stvari znači od Allahove kazne, لَمَّا إِسْتَدْرَجَهُمْ, tako što je Allah Želešanu, a to u stvari ta zamka, istedežem postepeno ih, znači Allah Želešanu doveo situaciju da zaborave na Allah Želešanu, bisaraj, znači sa ugodnim, blagodnim životom, sa veseljem u životu, u onim blagodatima koje imaju na dunjalku, pa zaborave na Allah Želešanu i zanegira Allah Želešanu i ne odazove se njegovim vjerovjesnicima. A to je Allahova zamka. Festeb'adu en yekune zalike mekra. Pa kaže, bilo im jako daleko i nisu razmišljali o tome, nisu dokučili u stvari, nisu vjerovali da to moguće, da je to od Allaha dželešanu zamka. Koji vid za ovdje zamke? U tome, da čovjek bude griješnik, nevjernik ili vjernik, ali se prepusti dunjaluku. A Allah dželešanu mu daje blagodati dunjaluku. Uživa, lagodno živi, lijep život ima. A u stvari to bude Allahova zamka. Pa ga Allah šanu kazni za njegovu narodnu nepokornost, njegovu neposlušnost, njegovu okretanje leđa od vjere, oslijeđenja vjerovjesnika. E to je taj Allahov mekr. Allahova zamka, Allahova smicalica i spletka, naravno ne u negativnom smislu, nego to u stvari da se iskušaju ljudi. Dadne mu se dunjalka, dadne mu se užitaka, dadne mu se lijepog života. I onda on kaže, onda on misli da u stvari to njemu dato zato što on zaslužuje, zato što on dobar, što on fin, ili da u stvari i da ne postoji neudu bila, da ne postoji Allah dželešanu, jer da postoji kaznio bi ga za grijehe koje radi.
To su već znači, stepeni te devijacije, tog upadanja u Allahov zamku. Pa kaže Hasan al-Basri, ovdje navodi njegove riječi, kaže men vesa Allahu alihi, kaže kome Allah Žešanu dadne dunjaluka. Felem jera enehu jemkuru bihi. I kaže, a ne vidi u stvari da Allah Žešanu njemu napravio time zamku. Kaže, fela rejela, oni nema mišljenja. Znači, glup je. Znači, kao da nema mišljenja, kao da je glup. Da konta. Slična izreka ima također od Katade. Rahime Allah. A u hadisu je došlo, to je onaj poznati hadis, hadis istidrađa. U stvari, taj hadis objašnja ovu temu, ne bi mogli drugačije ni razumjeti. Jer kako ćemo, kako bude, zato su došli ovdje, naravno, ovaj, ovi koji negiraju Allahove sifate ili tumače i tako dalje, kako ćeš Allahu Dželešanu pripisati da on pravi zamku? Znači Allah pravi zamku, to ne ide nikako. Znači on je milostiv, dobar, pomaže, uvijek daje. Kako će Allah Dželešanu napraviti zamku? Onda taj ovo svojstvo mora da ga nekako pretumače na ovaj ili na onaj način, tako dalje. Jedno tumačenje kod Ehle Sunneta je baš to da od Allah Dželešanu dolazi zamka samo mukabil, samo nasuprot. Znači, kada spomeni da kaže u omekar Allah. Oni su pravili zlamke, pa je Allah Dželešanu njima napred zamka. Samo dođe kao mukabil, nasuprot lošeg ponašanja ljudi, Allah Dželešanu njima u stvari napred zamku tim. A u stvari, jel, i nije tako. Skupina kod Ehle Sunneta Džema kaže nije. Ovo je govorno svojstvo, vraćamo se na svojstvo ovo, mekra. Ne mora značiti da u svakom slučaju prvo moraju oni da pravi zamku, smicalicu, spletku Allahu Dželešanu, njegov vjeri i tako dalje, pa da Allah Dželešanu kazni nasuprot tome. Nego od Allahove zamke, ovo ovdje što spominjamo, ovo što ćemo sad spominjati u hadisu. U vredosnom hadisu koji bilježi Ahmed u svome musnedu. Kaže ida ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya 'ala ma'asihi. Ovo je jedan rivajet. Kada vidiš da Allah Dželešanu daje rob od dunjaluka, daje mu dunjaluk 'ala ma'asihi, na njegovim grijesima, on griješi Allah Dželešanu, nepokor. Allah Dželešanu daje dunjaluka. Kaže 'ala ma'asihi ma yajib, na njegovom griješenju u onome što je obavezan da radi. Znači, nepokoran. Fe inema huva istidrađ. Kaže, to je u stvari istidrađ. Što znači istidrađ? Istidrađ u stvari znači da ti Allah Dželešanu daje uspjeha, daje ti dunjaluka, daje ti uspješan dunjalučki život, a onda osoba pomisli da u stvari da Allah Dželešanu njega voli. Jer da ga ne voli, ne bi davao to dunjaluka. Iako je on griješnik, svjestan je da je griješnik, svjestan da je nepokoran, svjestan da ne slijedi ono što je došlo od vjeri. Pa konta, znači to njemu daje Allah Dželešanu zato što ga voli, zato što on dobar čovjek, iako što je griješi, iako griješi. A u stvari to je istidrađ, znači da ga Allah Dželešanu time ga iskuša u stvari. Istidrađ je vrsta iskušenja, dadne mu se dunjal, da se vidi kako će se ponašati. I ako se on prepusti tome i znači uzvrati na pogrešan način prema Allahu Dželešanu, naravno Allah Dželešanu ga poslije kazni, kao što su drugim rivajetima. Da, u drugim rivajetima hadisa. Pa ga Allah Dželešanu kaže ehadehu, kazni ga. A da on to ne čekuje, da nije uopšte očekivao, pa bude veliko iznenađenje za njega. Naravno, nije u svakom slučaju. Mnogi budu kažnjeni, mnogi budu umru na tome, pa budu kažem na ahiretu, naravno, zavisi ako umru, da li su umri na kufru ili na u islamu, ali sa velikom količinom grijeha i udaljenosti od islama. Uglavnom, ovaj hadis pojašnja ovu temu ovdje. I ovaj pojam Allahovog mekra, Allahove kazne. Kazna dođe kao posljedica. Znači, Allahova zamka, znači to je ova zamka. Znači, Allah Dželešanu da daje stvorenjima od dunjaluka, od dunjalučkih užitaka, nasuprot njihovi grijeha koji radi nepokornosti prema Allahu Dželešanu, tako da oni se umisli i misli da u stvari s time postanu sigurno od Allahove kazni, nisu svjesni da je to u stvari njima zamka, znači da je to njima zamka, da je to vid spletke zbog njihovog lošeg ponašanja, da se otkriju u stvari, time se ono pokaže njihova ličnost, tako se vidi ko su i šta su. A u stvari na kraju budu oni prevarani i budu kažnjeni. I to je značenje u stvari ovog ajeta.
Pa onda to pojašnjava Abdurrahman ibn Hasan, pojašnjava šta znači, kaže tefsiru mekr. Pojašnjenje mekra, zamke, koje Allahšanu pravi. Kaže fi qawli ba'da salaf, kako to pojašnjavaju neki od selefa. Kaže jestedriđuhumullahu bi ni'mi idha asavhu. Allah Dželešanuhu i postepeno, znači postepeno je Allah Dželešanuhu sa nijametima kojim daju, kada mu oni prema njemu griješi, znači postepeno ih prepušta tome. Znači, to je taj vid zamke, to znači mekr. Istidrađuhum, znači, stvari da je da se oni, deređe znači neki postepenost neka. Znači, postepeno ih Allah Dželešanuhu davanjem nijameta, a oni istovremeno su grešnici, time i dovodi u situaciju da stvari oni postanu sigurni. Sigurno da Allahove kazne. A u stvari to je zamka ta koja njima dođe. To je stvar taj mekrullah. Da upadnu u zamku tu. Da budu ispadnu na kraju oni ispade da u početku ispadne da su oni prevarili Allaha. Ispadne su prevarili Allaha. Znači imaju dunjalka, lijepo žive, nepokorne lažešanu. I kaže da ja nisam dobar, da nisam fin, ne bi imao toga. Kao što danas čisto razmišljam. I on se smiju vjernicima. Gdje onaj kaže, slomi se nešto, halal, haram. A vidi mene, imam fino, sposoban, snalažno. A ovo je nešto, halal, haram, pa pazi na ovo, pa zaloga jedan kako pojediš. I smijavaj se na te račun. A u stvari to je ovaj istidrač. Znači da se postepeno oni prepuštaju tom osjećaj sigurnosti. Jer u stvari da je sporno to što radi, Allah šanu njih bi kaznio. Fejumli lehum, u nastavku je definicije, kaže fejumli lehum, thume jehuduhum ahde azizin muqtadir. Kaže, pa dadne im vremena, Allah šanu, pusti ih, da se uživaju tome. Uživaju dunjavku, imaju blagodati raznorazi od svega. Od porodice, od imetka, od uživanja. Kaže, thumme jehudum, Allah šan onda i kaznu, ahde azizi muqtadir. Kaznom ono koji je svemoćan i onaj koji je ponosan i gord, koji žestoko i kazni. Kaže, vahada huve mana al mekr, vada hadija. Hadija znači obmana. Znači, on se obmanje. Tijel se obmanite Allah Dželšanu, iako to neće reći otvrno. Ali tako razmišljaju. A u stvari, jel budu oni obmanuti? Budu oni od onih koji su obmanuti, kao što Allah Dželšanu kaže za munafike. Da se oni ismijavaju, jestehzijun, ismijavaju se sa muminima, sa vjerom, kako se ismijavaju? Kao bi jak vanštinu su oni mumini, a on unutrini ne vjeruju. I kao on misli, on sad nekog vara i prevarili su. A onda je kaže, Allah Dželšanu se ismijava sa njima. Sad uđe u te osobino, kako da se Allah Dželšanu s nekim smijava, kao neprilično. Ne, ovo je stvar, to je stvar stvari da dobiju ono kako su oni opodili. Da budu oni ismijani na sudnji. Da kad dođe na sudnji danu, onda se objelodani, ako ne budu naravno provaljeni na dunjalku, onda se objelodani u stvari da su oni bili prevareni. Da su oni sa kojima će se ismijavati. Da će se otkriti njihov munafikluk. Da u stvari budu kažnjeni ono kako su oni ponašali na dunjalku. Na onaj način. El džezao min džinsilam. Nagrada ili kazna je shodno dijelu koje gradiš. Poznato pravilo. Nadam se da je nakon ovog jasno o čemu govori ovaj ajet. Šta znači sigurnost od Allahove zamke. Znači da ljudi koji se prepusti u tom istidrađu, prepusti se u žitku, dunjalku, kojem Allahšanu dadne i postanu sigurni da Allahšan neće kazniti. Ne samo to, znači. Oni koji vjeruju postanu sigurni. Oni koji ne vjeruju, dovede i to stanje da u stvari ne vjeruju. Ne vjeruju ni ono sa čim došli vjeruje, se ne vjeruju na Allahšanu i tako dalje. Znači, to odvede ih u drugu krajnost, totalno. Pa onda budu, jel, žestoko kažnjeni i na dunjalku i na hiratu mnogi od njih. Dobro. Sljedeći ajet. Počitaj nam ajet. Nadu milost gospodara svoga mogu gubiti samo oni koji su zabludjeli. Kunut. Kako to je uraženo?
Nadu, milost. Pa ja gubljenje nade. Gubljenje nade, kaže ovdje kunut je, kaže istiv'adul feređ, vol jesu minu. Da osoba znači da joj bude to da daleko da će doći rješenje izlaza. Izgubi nadu, razočarane. Nema nadu, nadu u to da će, da će Allah šanu njemu oprostiti. Da ćemo, da ćemo, da ćemo kroz, znači ovdje kunut u stvari doslovno znači, meni jako bi rahmet, ili ko, ko izgubi nadu u milost svoga gospodara. Znači, nema nadi da će mu Allah šanu oprostiti, znači zbog nekih griha, zbog nekih stvari koje je radio, zbog njegovog kufra koja osjeća munafikluka u svojim prsima, pa izgubi nadu Allahovu milost. Kaže, wa huwa yuqabilu al-amn min makrillah. A to je ga suprotno sigurnosti od Allahove zamke. Suprotno, znači, ono, malo prije što smo pričali, da je čovjek siguran, onaj grešni koji uživa u blagodatima dunjalka kome je Allah šanu dao, sigurno Allahove kazne, dođe onaj koji je suprotan njemu, a to je onaj koji izgubi nadu u Allahovu milost. Kaže, wa kilahuma zemb azim. Obe, oba ova, obe, obe, obje ove vrste ponašanja su veliki grije. I kaže, već smo ranije govorili o tome da je, da je to stvari koje su oprečne potpunom tevhidu. A onda navodi dalje komentator Abdurrahman ibn Hasan kaže u ovom ajetu, u ovom drugom ajetu i ono kaže prije njega je upozorenje. Kaže, koje je upozorenje? Da kaže, enahu la je džuz li mene hafe Allahe en jakutel mi rahmetil. Da nije dozvoljno onom ko se boji Allaha da gubi nadu u Allahovu milost. Kaže, bel je kunu haifen rađija. Nego treba da bude da se boji Allaha Džešanu i da se nada njegove milosti. A vi znate, osoba pre smrt, ta su učenjaci govorili o tome, šta, koja od ove dvije stvari treba prevagni u toku života, a koja od ove dvije stvari treba da prevagni pred smrt. Šta treba da bude jači? Šta je bolje da bude jači od ovog drugog? Znači, osoba treba se okiti jednom i drugim, i strahom i nadom. Strahom da Allah Džešanu kazni i nadom njegovu milost. U toku dunjaluka i do smrti. U toku dunjaluka, kažu učenjaci, bolje je da mu prevagni hauf. Da se boji Allahove kazni, jer se bolje onda praktiku drži vjeri. A pred smrt nada u Allahovu milost. Da je to bolje da se, da, da se tome, jer to, na to ukazuju hadis koji govori o stanju pred smrt. Jahafu dunubehu o jamilu bitati. Kaže, boji se svojih grijeha koju radio, da će biti kažnjen zbog njih. O jamilu bitati i kaže, radi onom u čemu je pokornost njemu, Allahu svana ta'ala. Jeržu rahmetu i nada se njegovoj milosti. Emenu ga pane to najna lejli i tako dalje, ne spominjate te ajete. Uglavnom, kaže u nastavku, kaže rađao men masijati u terku tati u vururu mine šeitan. Ono, suprotno stanje, nada uz griješenje. Osoba se nada Allahove milosti, a griješnik. U terku ta i ostavio pokorno, znači nepokoran, ne izvršava vađbe vjeri. Kaže, to je u vururu mine šeitan. To je obmana od šeitana. A to nas ima jako raširen među ljudima. Nada se Allahove milosti, ne praktikuje vjeru, znači ne izvršava vađive i radi harame, a onda kaže nada se Allahove milosti. Kaže, Allah je milostiv, ne mogu ja kad je toliko pogriješ koliko mene Allah može oprostiti, koliko je Allahova milost. A u stvari, to nije tačno, znači kuranski ajet tjeru njega u laž, jer u nekog kuranski ajeta je došlo spojeno da je Allah Žešanu milostiv, istovremeno istom ajetu, da je milostiv i da žestoko kažnjava. Milostiv ono koji zaslužuje milost i žestoko kažnjava onaj koji je nepokoran, koji zaslužuje kaznu. Znači, a ne kaže, on je milostiv, znači šta god ti uradiš, nadaj se milosti i bit će hajr. To nije tačno. Tako da je to s te strane zamka i obmana. Dobro. Naravno imaju drugi ajete koji govori ovdje o gubljenju nade, o lahom milost, innehu la jej esu, mir rauhi lahi ila qawmul kafirun, kaže zaista, kaže ne gubi nadu u Allahu milost osim ljudi, osim narod, kafiri. Oni koji su nezahvalni, koji su i kufr, koji su, znači ili na kufru možemo tumačiti nezahvalni, ili su u kufru. Znači da je to osobina stvar kafira.
gubljenje Allahove milosti, to osobina ono koje nosi u sebi kufr. Dobro, u nastavku sljedeći, pročitam hadis. Znači, u istoj temi. Dobro. Znači, hadis od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma. Ovaj hadis bilježi ga Bezar ibn Abi Hatim. U njegovom senedu ima Šebib ibn Bešr, kao što navode od Rahman ibn Hasan. Ima razilaže ako njegov da li je pouzdan ili ima slabost u njemu. Pa ga je Ebu Hatim cijenio da ima slabost, a ibn Ma'in da je fika, da je pouzdan. Kaže ibn Kathir da je u senedu ovog hadisa ima nezar. Znači da je upitan, da je sporan. Kaže, u ašbehan je kune mevkufa. Bliže je to da u stvari ovaj hadis mevkuf. Šta smo rekli da je mevkuf? Govor ashaba. Da to nisi riječ poslanika, sallallahu alaihi sallam. Dobro, u hadisu je došlo, kaže, upitan je o poslanik, sallallahu alaihi sallam, o velikim grijesima. Pa je rekao, gubljenje, jesu min rauhila, gubljenje nadi Allahovu milost, wal amnu min nekrila. I sigurnost od Allahove zamke. Spojeno u jednom hadisu obe ove stvari što sam prijateljom spominjali. Oba su od velikih grijeha, oba su u stvari jedan najvećih grijeha i da u stvari narušavaju potpun teuhid. Kao što ne treba gubiti nadu Allahovu milost, tako dođe ne treba biti siguran od Allahove kazne, od Allahove zamke. Na način kako smo pojasnili. Dobro. Ovdje pojašnjava autor, pojašnjava šta znači to. Gubljenje nade u Allahu, milost. Na način koji su već pojasnili, znači. Gubljenje nade u Allahu, milost, kaže, kat orađavu al amel, min Allah, kaže da je osoba. Nema nadu. Nema nadu od Allaha Đelešanuhu. Ne gaji nadu prema Allaha Đelešanuhu. Prema onom čega se boji i čemu se nada. A to u stvari, kaže, ružno mišljenje o Allahu Đelešanuhu. Izgubit nadu o Allahu Đelešanuhu, znači ružno mišljenje o Allahu Đelešanuhu. I džehl o čemu? O veličini, širini Allahove milosti. I da Allah ono koji oprašta grijehe. Znači osoba koja ovaj, ne može doći u stanje gubljenje nade Allahove milosti, ne bi trebala doći, kako ne bi trebala doći? Time ono što god je odradila, iskreno se pokaje. I sa tim pokajanjem i znanjem, da Allah ono oprašta sve grijehe, izlazi iz te mogućnosti da padne u očajanje. Jer očajanje dođe kod ljudi koji su učinili veliki očajanje, gubljenje nade u Allahovu milost, kod onih koji učini velike, ogromne, strašne grijehe. Toliko strašne da, znači, da njegovo srce, njegova nutrina su stvari isprazni od trunke imana, da više nema snage da on može, da dođe u to stanje kao da ne može on vjerovati da može njemu Allah ono prosti kakav je on bio. Znači šta je činio od gnusnijih dijela, možemo reći kufra i širka, da on više nema nade u svom srcu da može Allah tako nešto prostiti. A to je problem. Znači, to je problem što je upao u tako znanje uopšte. Jer Allah šanu, znači, onaj koji oprašta grijehe, znači, na njemu je ne da se prepusti tom osjećaju koji ima u svojoj nutrini, svojim prsima, svojim grudima, nego obrnuto da ide, da mu se oprosti i narod i čini nastoj, čini dobra djela, kako mu se imam poveću. Dobro. A onda objašnjamo ovdje šta znači emnem mekrila, što smo već do sad govorili, sigurnost od Allahove zamke, a kaže to isti drađuhu lil abdi wa selbihi ma a'tahu minel iman. Kaže, na'udhu billah min dhalik wa adha jahlun billahi wa kudratih wa tiqatu bi nefs wa uđbun biha. A to je ono malo pričano obećanje šta je isti drađan. Znači postepeno da Allah Đelešanu dovede roba u takvo stanje da sa onim što mu daje, da sa onim što mu daje u stvari, da mu oduzme iman, da mu ostavi totalno iman. Da se on prepusti ono što mu je dato, od blagodati. Da bude siguran od Allaha Đelešanu, od njegove kazni.
i može znači ekstremno da podvede, čak da negira. Znači, kao što mnogi oni što dođu u stanje kufra, kaže jel, da ima, ne udu bila Allaha, da ima Boga, pa kaznio me, šta radi? A ima, moćac, radim šta hoću. Često to takvo stanje dođu, oni koji su na vlasti, koji godinama uživaju nekakve blagodati. I misle da su toliko moćni da mogu raditi šta hoće. Da u njihovom vlasti su, znači, i ljudi, i metak, i sve živo. Radi šta hoće, ponaša se kako hoće. I onda je, zato ovdje kaže, to je džehl u Allahu kudret, kaže, wasika binefs, i ima veliko samopoznanje, u stvari umišljenost, uđb. Toliko su umišljeni da oni misli, znači, to je to što postoje dunjalka, znači, ovo što mi radimo, to je to. Znači, toliko se umisli, toliko se dignu. Dobro, uglavnom ovdje znači pojašnjeno. Da su to veliki grijesi što došlo u tekstu hadisa, svejedno bilo na kuf ili da su riječi poslanika sa lalansan značenje tačno. Ovdje što je spomenuto, znači da je upitano veliki grijesima i poslije će nam doći hadisa od Ibn Mesuda. Da se velike grijesi ograniče na dva ili na tri, tako dalje, to nije, znači to je iako došlo nekim hadisima. Ispravno, znači da velike grijeha ima puno. I da, vjerojatno, sjećate, govorili smo o nekim dersovima, znači šta je definicija velikog grijeha. Da je to uglavnom da su tu grijesi koji završe, u kojim je došla, u šerijskim dersima je došla prijetnja za taj grijeh. Prijetnja da će biti kažnjen džehennemom ili Allahovim prekletstvom, ili džehennemom, da će govoriti o džehennemu ili da ga Allah džanu prokleo, ili šerijaskom kaznom na dunjaluku, ili negiranje imana, što neki dodaje od učenjaka. Znači, uglavnom da dođe prijetnja za ono djelo koje se radi. Za sve grijehe u kojem nije došla slična prijetnja, oni ne predstavljaju velike grijehe, nego mali grijehe, iako su haram. Dobro. To sad ima za sebe, nije nam cilj o tome da govorimo. Nego da nastavimo sa komentarom ostatka hadisa što je došlo. Počitam ovaj još jedan hadis. Da, hadis znači bilježe Rezak, Ibn Džerir također. Sa vjerodostojnim lancima prenosilaca. Uglavnom, u ovom hadisu, znači, potvrđuje se ono što je došlo prethodno. Prethodno što je spomenuto s tim da ovdje imamo riječ kunut mi rahmetillah, a to smo imali u kuranskom ajetu. Kunut, gubljenje nade u Allahovu milost. Gubljenje nade u Allahovu milost. Pa imamo da ovdje prenosi Muhammed ibn Hasan, Abdurrahman ibn Hasan, ali še prenosi da od Ebu Sa'adata, da je rekao da kunut mi rahmetina, gubljenje nade u Allahovu milost, u stvari znači, uvek kaže, ašhadu yes. U stvari to gleda na arapskom jeziku, da nije isto kunut i yes. U stvari kod nas je prevodio otprilike isto, je, gubljenje nade, razočarenje i gubljenje nade u Allahovu milost. To sve će finese, je, što nije ni bitno. Pročitam još ove mesele koje su. I koga je sviča pitanje? Pod jedan tumačenje ajde ture al-Araf. Pod dva tumačenje su ajde i ture al-Fur. Tri, da je svaka prijetnja ono na koji bude siguran da vlada i zamki i početit će svaka prijetnja ono na koji gubi nadu Allahom. Jesu. S tim sam zašli u poglavlje. Nećemo odmati ovo novo poglavlje koje je vizano za sabor, jer će nam uzeti više vremena i trebalo se više zadržati, pa tako da ćemo prekinuti. Ovdje su vanaka lahome vebe hamtika, škada en lajla en kajs, tako je koje tu bolik. Andalusam.